Vlada Srbije bi do kraja oktobra iz Nemanjine 11 trebalo da se preseli u Palatu Srbije na Novom Beogradu. Vlada će se seliti u fazama. Prvo će na novu lokaciju preći predsjednik vlade i potpredsednici, generalni sekretarijat i sekretarijat za zakonodavstvo. Većina ministarstava ostaje tu gde jesu, jer za njihovo preseljenje prosto nema pare. Stranci se i dalje dive interijeru ovog novobeogradskog zdanja. Italijani bi da kupe stari nameštaj ne pitajući za cenu, a mnogi diplomate Palatu Srbije nazivaju Titovom zgradom, iako je maršal nije često obilazio. Poslužila je Saveznoj Republici Jugoslavije i državnoj zajednici Srbije i Crne Gore. Možda je se uskoro namena promeni, pa se u Palatu useli i kabinet predsjednika vlade, potpredsjednika i sekretarijati. Zavisno od finansijskih sredstava i koliko treba da se uloži, to bi moglo da se desi u septembru, oktobru. Ne mogu da kažem za ministarstva koja će biti preseljena, jer novca ove godini nema i tako da ne možemo da preseljavamo ministarstva na neke druge lokacije koje bi trebali da sređujemo. Hoće li preseljenje za neke vladine službenike ostati šargarepa na dugačkom štapu? Prvobitni plan vlade da se sa svim ministarstvima i pratećim službama preseli u Palatu Srbije izgleda da je u samom startu bio neizvodljiv, jer je, kako nam je rečeno, od 66.000 kvadratnih metara prostora samo trećina funkcionalna. Iz ovih zidova od bračkog kamena najveći deo prostora otpada na široke holove, na reprezentativne salone i dvorane ukrašene najvrednijim umetničkim eksponatima koje je Srbija nasledila posle raspada stare države. Zvuči neverovatno jer je mesta bilo za većinu nekadašnje savezne administracije. Na raspolaganju je bilo i ostalo 13 sala za konferencije, 6 salona, 3 dvorane i, što je najvažnije, 744 kancelarije. Palata je građena u stilu Le Corbusier'a. Na isti način je sagrađen i State Department, ali to ne odgovara potrebama naše administracije. Da je neophodna rekonstrukcija i adaptacija Palate Federacije, to je nesporna činjenica. Ja mislim da je na zahtev vlade od pre 1-2 meseca i generalnog sekretarijata ministarstvo nadležno za poslove građevine i krenulo u izradu nekakvog elaborata o vrednosti neophodnih radova koji su potrebni da bi ta zgrada bila funkcionalna. Državna administracija na teritoriji Beograda zauzima oko 150.000 kvadratnih metara. Preseljenjem dela administracije bilo bi oslobođeno oko 50.000 kvadrata, a taj prostor vlada bi mogla da da i u komercijalni zakup. Ana Marković, Fox televizija.